Ko je sve od košarkaša igrao za taj klub? Pa ja ću sad navesti samo Brčake, ove što smo povremeno posuđivali iz Tuzle i Žvinica i sad, ne bi, ali onaj od Brčaka, znači Nedžad Spajić koji je tu napravio karijeru po najbolju, zatim Imran Polutak koji je karijeru nastavio u Sloveniji, zatim juniorski reprezentativac. I juniorski reprezentativac Bosne i Hercegovine. Ja smatram da je trebao biti seniorski, međutim to je na relaciji njega i da li menadžera i saveza nešto dogodilo. Onda Mirza Ahmedbašić koji je bio najtraženiji mladi igrač i za kojeg je u Bosni bila zainteresovana ekipa Bosne, Sarajevske, Sloboda, Čelik, a i Partizan, jer su za njegove igre i oni čuli za dobre njegove igre i plasmane. I Texas Tech College iz Amerike gdje je Bobby Knight bio trener. Ja kao roditelj, moja je bila želja da ga pošaljem u Ameriku da, na taj koleđ, jer je to kolega košarke, međutim, dovolili smo da odemo na probu i u Sarajevo i u Beograd i nadao sam se da će on izabrati Ameriku. Međutim, poslije boravka u Sarajevu, njega je opčinila ta atmosfera u Sarajevu. Bosna je tad bila dosta kvalitetna ekipa, puna je bila Skenderija, njemu je to dopalo se i čak nije htio ni da ode na probu u Beograd u Partizan. Ja sam ga odgovarao od toga, znao sam da Bosna ne forsira mlade igrače, naročito Bosance. Nije me poslušao, onda sam sa Dinom Konakovićem pregovarao oko toga kakav će imati status, će li dobiti dovoljno minutaže, pare nas nisu zanimale, jer sam znao ako dobije šansu, priliku da će kasnije doći i ovaj pare, da će sve to doći na naplatu. On mi je obećavao da će ga forsirati, međutim, kad sam pomenuo da ugovor stavimo i minutažu, to nije prihvatio. Trener je tad bio Bajramović i odmah na samom početku, iako je bio krenuo dobro, nametnuo se, bio u prva, neke pripreme su bile, pripremne utakmice u Novom Sadu, u Beogradu, gdje je sam Miško Ražnatović, trener, prepoznao pa me nazvao i rekao da ima mali, onaj dobar potencijal i mogućnost. Međutim, kasnije su nastali problemi, bio je zapostavljen, nije igrao nikako, nije ulazio, nije... A za mladog igrača faktički treba da igra. Pa, to je bio i uslov naš da igra. I onda sam odlučio da raskinem ugovor, otišao u Ameriku, ali sad već u junior college, jer nije mogla, ona je više kod Bobby Knighta tamo. Odigrao je u Texas Techu, odnosno u Lon Morrisu tamo u Texasu odigrao junior college, tu se dobro pokazao i jedan univerzitetski tim je za njega bio zainteresovan, to je veći nivo košarke, počeo je tamo da igra, međutim, pošto su vidjeli kakav je to potencijal igrač, počeli su da istražuju, postali su u Brčko iz Amerike, gdje je nastupao. U Americi je zabranjeno da ima ugovor profesionalni i naplaćuje novac za svoje igranje, jer ne može tad igrati ni za univerzitet, ni za koleđ. Ja sam poslije izbrčkao da smo mi amaterski klub, da igrači nisu nikad imali nikakva primanja. Međutim, poslali su upit Bosni, Bosna je potvrdila da je on imao profesionalni ugovor i on je u Americi dobio suspenziju i vraćao se u Bosnu. Međutim, ja sam u kontaktu sa jednim trenerom iz Turske, poslao ga u Istanbul da na probu. On je bio u Bešiktašu na probi. U stvari, menadžer, naš Misad Jahović, on je od svog menadžera prepustio da ga vidi, da ga angažuje, i on ga je poslao Bešiktaš na probu, on je probu odradio, dali su mu ključ od stana i on je otišao u stan, onda menadžer ga nazvao, ideš u Karšijaku, pa ćemo ovu polusezonu i onda ćemo vidjeti.
za narednu sezonu šta će biti. Međutim, tu pol sezonu odradio tamo za Krešaku, menadžer se više nije javljao, nije imao za njega valjda nikakav novi klub, on se vratio. Ko je tada još igrao u Krešaki? To je prva liga Turske. Prva liga Turske, on je bio jedini, bili su Amerikanca dva i on je bio treći stranac. Znači prostor. Mnogi i ne znaju da je on, pošto je rođen, u Mitrovici igrao iz reprezentacije Kosova. Pa to je tužna činjenica, pošto nije dobio pozive, iako smatram onaj da je trebao nositi dres i pionirske, i kadetske, i juniorske reprezentacije, i seniorske, ali nije dobio priliku. Razlog je to, ja sam najveći krivac tome, zato što često sam prozivao i iznosio nedostatke i u savezu i ide onda revanšizam, onda se tako osvijete na djeci i onda je on, pošto je dugo dobio pozive reprezentacije Kosova, a rođen je dole, kao takav imao pravo nastupat, onda je nosio dres reprezentacije Kosova. Tužno, ali tako je. Ni za jednu reštenu selekciju u Bosnicu nije. Ni za jednu. To je absurd. Tako da, još od ovih igrača, evo da pomenem i Minesa Islamovića, koji isto tako nastupio u Americi, pet sezona je tamo igrao za univerzitet i onda se vratio u Brčko, kasnije, evo, sad je, ne znam, u Sloveniji otišao, već je, mislim, pri kraju mu karijera i ima jedan mladi igrač, bio iz redova Brčaka, jedan Kostić, koji je bio playmaker, on isto otišao u Beograd, Crvenu zvijezdu, za kadetsku ekipu i ne vidi, ne prati više, ne znam je li dalje napredovao šta. U radu sa muškom selekcijom postupno ste stvarali žensku selekciju Brčaka. Kad smo se vratili u Brčko, te 2003. godine, kad smo osvojili ulazak u Premier ligu, počela se oko muške ekipe okupljati ženska ekipa. A Brčko nekad davno je imalo isto tako, kad je bio klub Partizan, djevojčice se okupljale. Evo, to je interesantan i podatak. Lepa Brina je krenula da trenira. Ona više zbog definicije i onaj, jer nije bilo u Brčkom mogućnosti da djevojke, osim recimo u Kometu, treniraju. Ona je počela s klubom trenirati u muškom klubu, u stvari tu su te djevojke se okupile i ona je tu dobila i nadimak Brena od pokojnog trenera Bajena, koji je vodio muški tim. On joj je taj nadimak dao i evo ga, ona nosi i dan danas. Ti nisi bio tada klub kada je trenirala u muškom klubu? Ja sam jedan kratak period, onda sam ja osim Sarajevo. Mi smo dobri prijatelji, družili smo se, ona je se zabavljala sa mojim prijateljem od Bekašom Tomićem, tako da dosta smo dobri prijatelji. Onda ovdje 2003. četvrte godine se okupila oko muške ekipe te djevojčice, iako nismo imali prostora praktično ni za prvu ekipu mušku, ali ja sam sportski radnik i nisam mogao dozvoliti da sadim djevojčicama, kažem hajte vi, na ulici nema za vas mjesta. Napravio sam, pošto sam radio tada u tehničkoj školi i pomoćne koševe, pa sam okupio te curice i pomalo je to krenulo, onda smo mi prijavili ekipu da igramo prvenstvo i ušli smo u Premier ligu. I Premier ligu smo praktično igrali 12 godina. Bili smo u samom vrhu među prvih pet ekipa duži period. Ne znam, 2008. i 2009. smo bili drugi u kupu BH. Iznjedila je ta žena kupa BH. Da. Taj kup si igra u Zenici i mi smo bili drugoplasirana ekipa. Tu moram istaći, recimo, i pohvaliti se sa praktično 3-4 djevojčice koje su nastupale u raznim kategorijama reprezentacije Bosne i Hercegovine. Ali, nažalost, nismo dobili kvalitetnu podršku od opštine i ta ekipa, evo, poslije 12 godina nastupa, kvalitetni nastup u Premier ligi, ugašena,
A onda smo imali paralelno još jednu ekipu Sparsa, gdje smo imali saradnju sa Sparcima iz Sarajeva. A ta nam je saradnja značila, morali smo tri ekipe da formiramo Košarkaški savez Brčkog distrikta. Ženska. Nju smo formirali da bi mogli formirati Košarkaški savez Brčkog distrikta. Trebale su nam tri ekipe da bi formirali savez. I onda je u saradnji sa Sparcima iz Sarajeva formirali smo tu ekipu. Ona je nastupala u A1 ligi, pa je dva puta i obezbijedila i plasman u Premier ligu. Prvi put smo odustali jer smo tad imali Brčanku i ove godine je ponovo ekipa Sparca obezbijedila prvo mjesto i plasman u Premier ligi, međutim od opštine nismo dobili ni banku. Imali smo podršku Sparca gdje nam je kotizacija bila uplaćena i jednog našeg Brčaka Berbirovića koji ima firmu u Sarajevu, Biheco, on nam je pomogao da iznesemo ovo takmičenje i evo ekipa je Sparca isto pri gašenju jer nismo dobili podršku opštine, neshvatljivo je, ali je tako. Znači, onaj, nama u sportu je krajnji rezultat plasman i cilj u krajnji rezultat, međutim, to ljudi koji vode u brčkom sportu ne prepoznaju jer nisu iz te struke, tako da smo, evo i ovo, kažem, onaj, tužno, ali su djevojice raspuštene. Marčki i muška, možda nije ženska ekipa u brčkom, izvinite. Pa još muška, još uvijek se malo evo, onaj, u toj A1 ligi nastupa, još uvijek se bori isto tako sa vrlo skromnim financijskim sredstvima i oni ne imaju podršku opštine. U stvari sad je, kad je sport u Brčkom u pitanju, sad je katastrofalno stanje, sad je onaj, pogašeni su pola sportskih klubova i mislim i dalje je trend gašenja. Ljudi koji vode sport su zalutali i oni ne poznaju i niti imaju organizacijske, niti stručne kvalitete da to rade. Tako da ne znam u nadom periodu šta će biti, ali ovaj, sport umire u gradu Brčkom. Pošto ste radili muško i žensko konkurenciji, kako vidite rezultate reprezentativnih selekcija prvo na evropskom prvenstvu muškaraca, onda žena na svjetskom prvenstvu? Kad su naše reprezentacije i muška i ženska obezbijedile plasmane, ja sam ispred Košarkaškog saveza Brčkog distrikta uputio jednu čestitku na Košarkaški savez Bosne i Hercegovine sa namjerom i ciljem da osim pohvale znači, igračima i igračicama koji su to obezbijedili i po prvi put je došlo da u savez sjede dva vrhunska košarkaška imena. To su Razija Mujanović i Mirza Teletović. To je meni bio jedan pozitivan impuls, znak da će se nešto promijeniti u košarci, jer do sad su uglavnom sjedili košarkaške sudije, što penzionisani, delegati i bivše sudije. Znači, po prvi put i meni je to bio znak da bi trebali oni uvući sad još mnoge ove igrače kao što su i Bukva i onaj i ovi, ajde da ne nabravam sad imena, ali onaj jest. To sam poredio sa Hrvatskom i Srbijom. Tamo u savezima, u svim sportovima sjede vrhunski stručnjaci. Pa evo, pomenuo sam Zorana Gajića koji je moj prijatelj i kum. On je, znači, osvojio sve sa reprezentacijom odbojkaškom. Da vas poznam, pošto mnogi ne znaju. Zoran Gajić je najbolji trener odbojke u Evropi i bio je dugo godina i sretan reprezentacij, koliko se sjećam, u odbojci. Bio je Srbije, sa njom je osvojio olimpijsko, evropsko i svjetsko zlato, pa je bio selektor Rusije, pa je bio selektor Azerbejdžana. Poslije trenerske karijere bio je predsjednik odbojkaškog saveza Srbije, evo sad je ministar za sport Srbije. Znači, te vrijednosti, ta zemlja te vrijednosti poštuje. Hrvatska isto tako. I onda nije za čudo što se prave i rezultati.
ko kod nas jedi, ne samo u Košarkaškom savezu, u svim drugim savezima, malo je trenerskih imena, vrhunskih i vrhunskih igrača koji bi to... Ja sam stad obradao, međutim vidio sam da je evo već Teletović je izašao, evo atak i na onaj Raziju Mujanović, znači ipak je ta ekipa jaka toliko da onaj ne dozvoljava nikakve promjene, a pri tome moramo onaj naglasiti za cijelu javnost sportsku da Košarkaški savez Bosne i Hercegovine je ilegalan. Znači on nije preregistrovan u Ministarstvu civilnih poslova i mi smo iz Brčkog upućivali pozive i na vijeće onaj civilnih društava i na Ministarstvo pravde da se, jer on mora biti registrovan od dva entiteta i Brčkog distrikta, on je sad registrovan od jednog entiteta, to je entitet Republika Srpska, drugi entitet Federacija i ne postoji praktično savez, znači tu je od 10 kantona prisutan jedan kanton, jedna regija Tuzla, jedna Šalgarska Zenica, ostali kantona nema. I ono što je zabranjeno u upotrebi Košarkaški savez Herceg Bosne, on je prisutan u savezu. Tako da je to totalno nepravilno registrovano, a ne mogu izvršiti preregistraciju jer je dok se ne posloži sve kako treba. Tako da ta ekipa u Sarajevu, u savezu koja sjedi, onaj, ništa dobro neće donijeti. Ovaj rezultat su napravili igrači i treneri i ono što nama se godinama dešava, oni postavljaju selektore, oni tiraju selektore da imena ta koja oni određuju, zato je Bosnić i napustio vjerovatno, ali eto dobro bi bilo i da kaže to, da iznese u javnost zbog čega je otišao, a napravio se jedan rezultat. I mislim da dok se ne napravi taj presjed, dok se napravi legalizacija u savezu i dok se ne dovedu pravi stručnjaci i oni koji znaju i vole ovu zemlju, neće biti ni onaj većih uspjeha. Mnogi kritikuju rad saveza ovog generalnog sekretara Čolan. Pa naravno, on prvo je upitno i kako je on došao na tu poziciju. Recimo, mi smo iz Košarkaškog saveza Brčkog distrikta na poziciju generalnog sekretara predložili Aku Kurilića, pokojnog, najboljeg sudiju Jugoslavije. Znači, eto, i to je upitno dok je bio živ, zašto nije on dobio priliku, jer su ga ignorisali, nisu mu dali da uđe u te strukture sudijske, zato što je vrhunski sudija. Osim toga, on je i profesor sportske kulture. Znači, ja sam tad i mi smo smatrali da on može odlično da obavlja funkciju generalnog sekretara, međutim, na tom konkursu oglušili, nisu ni uvažavali, nisu, ja ne znam kako je i primjen Pa evo, i onaj, vjerovatno, koliko imam ja informaciju da je Teletu izbog njega i napustio savez, iako je on nama 5 puta vredniji nego Čolak koji, ne znam šta je, ništa, nije imao u svojoj toj ni karijeri, ni struci. A kako vidite sami rezultate registracije muškog ženskog prvenstva i svjetskog prvenstva ove godine? Pa očito da mi imamo dobar tim igrača koji su nastupali, posložila se i ta ženska reprezentacija i evo na jednu veliku našu sreću i jedno iznenađenje kako je Johnson igrala za reprezentaciju, to se mora odati priznanje. Ne znam ko je dobio, da li Raza, da li onaj selektor, ali svakako je bila pola ekipe i vidjelo se njenim odlaskom da mi ne možemo, da više nismo isti tim, ali smo pokazali da imamo kvalitet i u mlađim i u ovim selekcijama koji mogu popunjavati prvi tim, seniorsku ekipu. Na tome treba samo, znači, pravi rad usmjeriti. Muška ekipa također, vidimo da imamo igrača, međutim šta se događa, kao i sad u životu, sve nam pokupiše stručnjake zapadne zemlje, znači gotove proizvode i profesora i ljekara i inženjera, a u sportu je to još prije počelo.
Znači, reprezentacija mora onaj obezbijediti pretpostavke i uslove da neko ne ide tamo. Pogledajte, evo i u fudbalu i u svim drugim sportovima iz Bosne i Hercegovine mnogo igrača nastupa i za Hrvatsku i za Srbiju. Znači, nije ničim saveznih primolio da dođu i da nastupaju za svoju zemlju. To se mora promijeniti, onda, a igrači se pokazali da ima kvalitet. I trenera ima dovoljno dobri i kvalitetni u Bosni da sve to može posložiti. Znači, nama treba samo sistem da se promijeni u savezu, da preuzmu ljudi koji to puno bolje znaju i umiju, a valjda je vrijeme i ovim koji sjede 30 godina tamo da odu u penziju i da prepuste mladima to da rade. Mnogi ne znaju da ste imali prilike u svom životu poznati jednog najboljih trenera svih vremena, Bobija Knighta. Bobby Knight, naravno da je jedna onaj košarkaška veličina i njega je trener Šećerović doveo u Sarajevo. Ono je bilo tužno gledat da ignoriše košarkaški savez, da ignoriše takvog trenera. Umjesto da ga prigrlimo, da nam održi kvalitetne seminare. Ali je problem što je onaj Šećerović, za koga smatram da je jedan od najboljih trenera u Bosni i Hercegovini, povratkom iz Amerike, gdje je radio sa Bobby Knightom, gdje je nastupao i radio u ovim Jordanovim kampovima, i umjesto da i njegovo iskustvo to i onaj mi ovdje iskoristimo, on je ignorisan od saveza samo zato što je iznosio kao ja istinu i prozivao savez sa svim njihovim nedostacima i onaj kvalitetima. I on onaj došao, znači, na poziv Raska Šećerovića, boravi u Bosni i nismo znali iskoristiti. To je tužno bilo, onaj stvarno. I neke na sramotu ovim u savezu što su to dozvolili tako. Ko bi mogao Bobby Knighta, ni ono predsjedništvo ne moglo dovesti u Bosnu. On je došao u kućnu posjetu prijatelju, a nismo znali iskoristiti njegove kvalitete da to njegovo ogromno iskustvo prenese na naše mlade trenere. Mnogi također rekli da ste vi upravo prvi inicijator da jedna najboljih sportašica svih vremena, ako ne najbolja, Razija Mijanović uđe u kuću u Slavu. Tako je, pošto je savez se nikad nije oglašavao, ja sam ispred Košarkaškog saveza Brčkog distrikta poslao pismo u FIBU na engleskom, izrazio jedno nezadovoljstvo i iznenađenje zašto Košarkaški savez ne delegira gospođu Raziju Mijanović, iako mi u tom trenutku i nismo imali, jer Mirza Rahmet nije bio među živima, a iako je već bio stanovnik, znači jedina je ona ostala da može da praktično bude primjena u kući slavni. Zatim FIBA je poslala jedan upit u Košarkaški savez BiH zašto niži nivo predlaže Razija Mijanović, a ne oni. Oni onda nisu imali kud, pa su samo potvrdili kao nisu imali vremena, pa su tad je Mahmutović bio. Harun Mahmutović. Tad je bio. I sjećam se jednog napisa u novinama gdje je Razija napisala da ako uđe u kuću slavni zastupat će Brčko distrikta, ne Košarkaški savez BiH. Ironično. I onda je nastavljena je borba, ponovo, znači, imenovan je direktor reprezentacije muške, i ali ne, žensku ne imenuju i dalje. I mi šaljimo ponovo upit savezu zašto Raziju ne imenuju za direktora ženske reprezentacije. Siniša Kovačević je bio imenovan za mušku reprezentaciju. To je zadnji mandat, nije bio već Harun, tada već nije bio. Tako je. I nastavljena je ta borba, eto, uspjeli smo nekako na kraju da Razija uđe, evo sad kao ti menadžer, direktor menadžer, šta je, ne znam ni ja, ali svakako evo njeno prisustvo je doprinijelo sigurno da i ova reprezentacija ispliva na ovaj nivo, jer nevjerovatno je to da
žena koja, kojoj vrata otvaraju svi po cijelom svijetu gdje god se pojavi, ona, ali evo, vjerovatno bi ovi u savezu htjeli da oni budu prepoznatljivi sa svojim nekvalitetima, jer ništa nisu napravili u životu. Kako gledate igre Jusufa Nurkića u NBA ligi i malog Džinana Musije u Realu? Pa gledam i kao ponos Bosne i Hercegovine. Znači, to su oni pokazali, kao i mnogi do sad, kao i ova Lana Pudar, kao i mnogi drugi sportisti, da su oni stvarno pravi ambasadori, da se najprije zastava himna desi na tim takvim događajima, i, a oni su ujedno i dokaz da u Bosni ima toliko dobrih i kvalitetnih sportaša da im samo treba pružiti priliku, a da tu priliku nažalost oni moraju ostvarivati u drugim zemljama. I ponovo se vraćam na Košarkaški savez, on mora obezbijediti pretpostavke da ovdje bude kvalitetna liga i da bude reprezentacija kojoj neće moći odoliti, pa će nastupati za nju, a ne za druge reprezentacije. Evo, Ivo, ima nešto da ti pitam, nešto da ti zakljaj. Imaš nešto da ti više? Pa ne, imam. To smo, obišli smo, sve smo detaljno. Ovo ću gledati u prvo. Zakljaj jedno pitanje. Imali ste Vodvojcu šutaše. Jedan je bio Ercet Ahmet Mirza, drugi Berin, a nažalost njega nije košarac. Pa, to je razlog ove situacije u sportu u Bosni i Hercegovini. Znači, motivi za ove mlade igrače, puno njih je otišlo. Pa recimo, ja najviše žalim za Dankom Delibašćem. A mi znamo, pa onom cuki ped igre se pita ko je šta je. Takva jedna onaj talenat, ja sam ga pratio zato što je otprilike Mirzina generacija, ja sam Mirza je trenirao malte ne u jednoj šupi u Rahiću, onaj, jer nismo imali uslova, pa sam ga dovodio u Sarajevo na vikende da vidim onaj kod onog legendarnog trenera Ivrije Krejića gdje je trenirao Danko, da ga uporedi malo, da im ja. Toliko me počeo na Mirzu Delibašća da je ona i ponašanjem i šutom i svemu. Mislim da je njegova majka Slavica pogriješila što ga nije pustila da, kad su ga zvali u Španiju da ode, da tamo nastaje. Nažalost, jedan je od mnogih mladih igrača koje je Bosna zapostavila i praktično natirala da se prestane baviti košarkom. Ima još mnogi, ko što je Zimić i ko što su mnogi tako visoki igrači koji prestanu se baviti košarkom, a to je jedna tužna činjenica. Berin, on je malo manje bio zainteresovan za košarku, pa, ali ipak je došao do prve lige, znači igrajući za Brčko, pa evo i u Bošnjaku je bio, kad je Bošnjak bio u prvoj ligi, on se više opredijelio, evo sad je fitness trener na Marin Dvoru, u Impuls centru, i jedno vrijeme je bavio se manekenstvom, bio po Indiji, Grčkoj, tamo po Evropi. Tako da, eto, ako ništa, košarka mu je obezbijedila definiciju, lijepo izgled. Tako da je to, eto, unoćio. Ali, ovo je... Mirza sad trenutno živi u Brnu i u Češkoj. Tamo radi u jednoj američkoj firmi. Žena mu radi u njemačkom Telekomu. On je se razočarao u košarku, dosta smo ostali dužni, financija. Tako da sad praktično hoće da se odmori od košarka, iako bi mogao za Češku tamo i tu ekipu koja igra prvu ligu nastupati sa 2-3 treninga. Ali se odlučio da sada investira u svog sina koji ima evo već 4 godine. Tako da, znači, košarka, ja sam predlagao da ostane u košarkaškom sportu kao menadžer, engleski perfektno govori, zna prepoznat talente, međutim, evo, nije opredijelio se za ovaj posao, tako da. Iduće godine idete u penziju, 50 godina sporta, šta posebno pamtite? To je još pitanje za kraj. Pa u sportu je ostalo puno lijepih uspomena. Znači, ja sam praktično, iako u jednim lošim okolnostima, jer je došlo do ove
agresije i ratnih ovih sukoba, pa smo taj period baš prespavali, što bi rekli u sportu, ali opet, lijepa je recimo činjenica da sam ja upoznao moju suprugu baveći se sportom i evo sad imamo troje prekrasne djece, imamo dobar brak i onaj, mogu reći da je to jedan od najvećih uspjeha. Osim toga, onaj, ono, smatram sebe bogatim čovjekom, jer onaj, bogatstvo je imati prijatelje, a ne imati novac. A ja prijatelje imam širom Evrope. Znači, ima jedan interesantan događaj kad smo sa ekipom osnovne škole u Brčkom, jedna brkaška ekipa djevojčica koja je pobijedila na takmičenju lokalnom u Brčkom, dobili smo poziv na Balkan, na onaj neka školska takmičenja Balkana u Skopje. I jedan moj prijatelj Zoran Popovski, koji je profesor na fakultetu tamo, uputio nam je taj poziv. Mi smo otišli, tamo su nastupale reprezentacija Crne Gore, reprezentacija Albanije, Kosova, Bosne i Hercegovine i Makedonije. To su bile reprezentacija. Mi smo sa školskom ekipom nastupali na tom takmičenju i bili prvi. I onda je šefica moja u obrazovanju, Mara Matkić, kad je vidjela te sve sportske radnike, kako imamo komunikaciju i kako se poznajemo, zaprepastila se, kao ne može da vjeruje da ona, ja imam takav rejting u tim evropskim, eto sad već zemljama. Kažem, ja imam, ja nemam samo u Bosni, nemam u Brčkom, a što se tiče van imam. Ja bih vam se zahvalio na ugodnom razgovoru. Puno zdravlja, mi se vidimo i u budućnosti. Hvala i hvala svakako u ime svih sportskih radnika i svih košarkaša, jer ta medijska onaj, aktivnost koja prati sve sportove nama puno znači. Vi znate da ima puno sad medija koji su instruisani pa moraju objavljivati ono što je, ali kad imamo ovako slobodne medije da možemo da iznesemo svoje mišljenje, koje je naravno bolno, istina boli, jel da je uvijek, ali evo, hvala Bogu, ima takvih medija, pa se nadam da će sve više biti u narednom periodu, pa da će i ova zemlja procvjetati kako na svim poljima, tako i na sportskom. To je bilo sve za danas. Subscribeujte nas, lajkujte nas, šerujte nas, volim vas, vaš TV Čizmo.